Vlado će nam naravno još ostati na pozornici kao moderator prvog panela Nafta i plin priča o samodostatnosti. Molim paneliste da dođu na pozornicu kako ih budem prozivala. To su Ivana Ivančić, članica uprave PPD-a, Marin Zovko, član uprave Plinacroa, Igor Dekanić, neovisni stručnjak, Davor Štern, neovisni stručnjak, Hrvoje Glavaš, direktor strateškog poslovanja javnih poslova INE i Igor Grozdanić, energetski stručnjak. Ja vas još jednom sve lijepo pozdravljam, svoje cijenjene paneliste, i zahvaljujem vam na dolasku na našu konferenciju. Ja ću malo početi sa, kako je Majda najavila, neovisnim stručnjacima. Pa gospodine Štern, možemo li malo prokomentirati ovaj razgovor s gospodinom državnim tajnikom i cijelu tu priču oko plina? Jeste li vi isto optimistični ili? Pa mogu vam priznati da sam sada više optimističan nego sam bio prije pola sata. A dobro, i to je nešto. Čuo sam od gospodina Miletića 70% onoga što ja mislim. Ne, zato sam optimističan, jasno, volim kad me se moje teze potvrđuju, ali još uvijek tu ima određenih par pitanja. U idućem intervju bi ja volio gospodina Miletića isto propitati neke stvari, ali u suštini se s njim slažem. Imamo dobro vođenu energetsku politiku, zime se ne bi trebali bojati ukoliko ćemo naći načina da napunimo skladište plina. Mislim da moramo razmišljati još o jednom dobavnom pravcu za plina, to je plin iz Alžira preko Italije. To je već bilo urađeno i to se može vrlo lako napraviti. Brine me samo cijena plina koja će biti u pitanju, ali evo, ako će država garantirati onima koji će puniti skladište plina, mislim da je to vrlo korektno. I jedina stvar u kojoj se možda i nije bilo dovoljno riječi o tome, a to je tržište naftnih derivata. Ja bih volio čuti od kolege iz INE kakva je situacija sa rafinerijskim poslovanjem u INI, ali to ćemo ostaviti vama kao moderatoru da to otvorite. Ne, evo, vi ste postavili pitanje, možemo mi gospodina Glavaša pitati malo da vidimo kako je s rafinerijskim biznisom, zašto ne? Dapače, pa ovako, znači mi smo jedan period od nekih par mjeseci, naša rafinerija u Rijeci je bila u remontu i imali smo određene radove, zahvate koje smo morali odraditi da je dovedemo u stanje u kojem smo zadovoljni da može početi s radom. I mislim da je nekih pred kraj trećeg mjeseca rafinerija startala sa pogonom i sad je u zapravo potpuno operativnom modu i proizvodi derivate u punom jeku. A trebalo bi tu spomenuti da paralelno s tim mi imamo tu najveću investiciju u Rijeci koja isto ide svojim tokom. Naravno, govorimo o ovome postrojenju za obradu teških ostataka, vrijednom gotovo 600 milijuna dolara, tako da zapravo i operacije riječke rafinerije često moraju ovisiti o samoj rasporedu investicije koja mora balansirati između jednog i drugog. Ali mogu potvrditi da danas zapravo sve funkcionira onako kako bi trebalo. Gospodine Dekanić, da se malo vratimo na početak priče. Jesmo li mi ovu krizu donekle mogli predvidjeti ili ona stvarno tako došla, ono, nepredviđeno za sve aktere što se recimo Europske unije tiče? Da li je ona počela stvarno sa ovim ruskim napadom, invazijom na Ukrajinu, ili se tu već malo moglo gledati i kroz prošlost da se tako nešto moglo očekivati? Pa, nijedna, svaka kriza koja dolazi u ekonomiji, samo ime kaže, se obično ne može ili ne predviđa. S druge strane, druga lekcija ekonomije tržišta je da se nacionalna gospodarstva kreću u razdobljima prosperiteta i kriza. Prema tome, kriza kao takva uvijek dolazi u nekim trenucima kad se poklope neke okolnosti. Sada se slično kao i kod one naftne krize iz 73. 74. poklopilo nekoliko stvari. Prvo, imali smo relativno veliki porast potrošnje energije u godinama prije pandemije. U pandemiji je došlo do pada gospodarskih aktivnosti i pada potražnje za energijom i niže cijene energije i plina i nafte, osobito u Europi. I to je dovelo do toga da su svi operatori
i države i operatori sustava, pa i opskrbljivači krenuli put tržišta. Jer kad je opskrba dovoljna, a potražnja na tržištu mala, onda opet ekonomisti kažu to je buyer's market. Tada tržište postaje tržište kupaca. I tada se zaigralo tržište negdje početkom 2021. odnosno koncem 2000. 2020. 2021. Onda je došlo do porasta geopolitičkih napetosti između Ukrajine i Rusije, za koju su svi smatrali da će se riješiti političkim sredstvima. I kad je konačno oružano Rusija napala Ukrajinu i izvršila invaziju 24. veljače, kriza je eksplodirala ili došla do svojeg vrhunca, otprilike isto kao što je ona naftna kriza 73. došla do svog vrhunca tadašnjim embargom arapskih zemalja za isporuke nafte. I tada su eksplodirale cijene. Cijene nafte su 73. 74. otprilike učetvrostručene. Cijene nafte ove godine su početkom ove godine udvostručene. Cijene plina su učetvrostručene u odnosu na cijene recimo iz rujna prošle godine. I to je otprilike mehanizam krize. Prema tome, u odgovoru na vaše pitanje, kriza se mogla i predvidjeti donekle kad bi svijet slušao katastrofičare. Ali obično ekonomisti ipak i ekonomisti i politički planeri ipak računaju da će se sačuvati dovoljno razuma i u političkim strukturama i dovoljno planiranja u tržišnim strukturama. Kad se to ne dogodi, onda dođe ovakva kriza kakva je, koja opet onda ubrza tranzicije i transformacije u najgorim okolnostima uz skupo tržište, nestabilnosti i skupu energiju. A dobro, katastrofičar, obično samo mediji vole garantiraju ove klikove, što bi se reklo, na internetu, ali ajmo biti iskreni, često se katastrofičare ne sluša. Gospodine Grozaniću, slažete li se vi, jel se moglo malo nešto predvidjeti, da li će sad ta tranzicija tako ubrzana uspjeti? Da, nažalost nije se mogla predvidjeti posebno u ovom dijelu, međutim svako ko je zdravo logički razmišljao vidio da jednostavno uočuje zapravo da se mi na neki način ulazimo od 2018. u krizu koja se ubrzala i se više ubrzavala. I ja bi se na neki način osvrnio baš na jedan benchmark gospodina Milatića što je rekao u vezi goriva. U ovom jedan put jedno je dovoljno za cijene. Međutim, ono što je zanimljivo, medije zanima gdje je ta psihološka granica, da li je to 15, 17 ili 20 kuna. To je recimo jedno zanimljivo pitanje koje bi svima postavio. Ja osobno mislim da je to čak 20 kuna, ali bilo bi isto tako zanimljivo kad bi država fiksirala cijene naftnih derivata recimo na 15 kuna za građane, a oslobodila djelomično industriju i recimo autoprijevoznik. Mislim da nije dobro vođena uloga države, evo, konkretno baš u tom dijelu, jer naši recimo prijevoznici nisu uopće konkurentni, a građani i tako se voze, bilo to 13, 15 ili 17 kuna. Ali da ne budemo brutalni, da ne govorimo 17 i 20 kuna, 15 kuna je recimo jedna danas psihološka granica za sve to. Što se tiče prirodnog plina, tu mi je gospodin Šter, što se kaže ovako, ukrao misao, ovaj alžirski plin je jako, jako zanimljiv i na tom bi trebali raditi i pokušati spasiti našu proizvodnju prirodnog plina, to jest spasiti tako zvani prirodni plan. Ja bi se na plan samo malo kasnije vratio, moram uključiti i gospodina Zovka i gospođu Ivančić, ali samo prije toga to kratko pitanje o psihološkoj granici, ona je bila prije godinu ili dve dana na 8 kuna. Ja nisam siguran da ona u stvari uopće postoji. Gospodine Štern, imamo li mi uopće psihološku granicu ili ona onako, ajde malo pustimo balon van pa... Ja osobno ne vjerujem. Psihološku granicu, to je realna veličina koju svaki pojedinac za sebe, da li on privatan ili u okviru svog poslovanja, može trpiti. Ali evo, ja bih predložio da napravimo jedan mali eksperiment. Ima tu puno ljudi u dvorani, pa
pa da vidimo, da digu ruke one kojima je psihološka granica 15 kuna po litri. Mogu li vas zamoliti da dignete ruke? I evo, jedna dama se javila i u tom momentu... Vi mislim da tri ruke smo imali gore. Vi ćete prestati koristiti vozilo ili tako. A kome je granica 20? Evo, još jedna. Prema tome, ta granica ne postoji. Svaki čovjek za sebe u okviru svog porodičnog kućnog budžeta ili u okviru svoje industrijske grane u kojoj radi može trpiti. Ja sam tu protiv intervencionizma države u tom dijelu, osim onom dijelu koje je već pokazala namjeru da pomogne, ali je to činjenica da živimo u skupom vremenu, da živimo u kriznom vremenu u kojem se svašta događa, uz inflaciju može doći do porasta vrijednosti dolara pa će nam ta nafta biti još skuplja. Tako, prema tome, baratati sa pojmom psihološke granice je nešto što uzbuđuje ljude, a ne donosi nikakvu korist. Poanta je u tome da se iz 15 i 20 kuna ista bi bila potrošnja goriva, kolega Štern. Dobro, a gdje je granica? Da država uzme, znači, svoj dio koji je 66% i da to uloži u, recimo, fond za energetsku učinkovitost, koji bi dalje ulagao u alternativna goriva, elektromobilnost i tako dalje. Znači, to je podrška energetskoj tranziciji. To je poanta priče. Dobro, ja ću vas sad ovdje malo zaustaviti. Velim, sad ćemo malo gospodina Zovka pitati da vidimo ova alžirska veza. Još jedan dobavni pravac. Pa, kada govorimo o dobavnim pravcima za ovaj dio Europe, Hrvatsku i Southeast Europe, Srednja Europa, da pače, oni su dosta ovisni o ruskom plinu, što je pokazala sve ove analize i tržišta. Znači, svaki novi alternativni pravac može omogućiti sigurniju korištenje plina u regiji. Tu ne govorimo samo o alžirskom pravcu, govorimo isto tako o povećanju kapaciteta iz Južnog koridora, govorimo o povećanju LNG kapaciteta kroz terminale, vidimo sada i svjedoci smo da se razvija ta industrija značajno, pa evo, ja sam i prošli tjedan bio u Albaniji na jednom sastanku u kojem se razmatralo o ovom dijelu, odnosno dijelu Zapadnog Balkana i novim dobavnim pravcima, i tako recimo Exxon dolje gradi terminal kapaciteta 5 milijardi kubika koji će pokriti potrebe jednog dijela Albanije. Oni znači rade elektranu koja će se, plinsku elektranu koja će koristiti LNG plin, ali isto tako spajaju se na TAP koji povećava kapacitet da se gura za Italiju i tako dalje. U tom kontekstu i Hrvatska razmišlja, odnosno ovo što je rekao i državni tajnik, ali i Plinacro i LNG, razmišljamo o povećanju kapaciteta naših transportnih sustava, razmišljamo o povećanju kapaciteta LNG terminala, s čime bi zapravo omogućili, ajmo reći, sigurnost ali Hrvatske, ali ne samo Hrvatske, nego i zemlje u okruženju. Naime, zemlje u okruženju su jako ovisne i prepoznate su kao jako ovisne o ruskom plinu. Treba se naći neka alternativa. U razgovorima sa operatorima, sa zemljama u okruženju, svi ukazuju, i kad ih pitate kako vidite mogućnost, alternativu, neku diversifikaciju, svi spominju LNG Krk. Znači, svi komuniciramo u tom smjeru, odnosno i oni i mi. U tom kontekstu i mi razvijamo naše projekte, povećanje transportnog sustava. Moram tu spomenuti da smo, recimo, u tim projektima započeli još prije nekoliko godina. I Europa nam je tu pomogla, sufinancirala je sa 50% razvojne projekte, studije, glavne projekte itd. Znači, to je prepoznato još i prije. E sada, ono što je komparativna prednost Plinacra i Hrvatske je ta što su ti projekti u dosta visokoj fazi, odnosno neki projekti čak imaju građevinsku dozvolu, znači mi možemo u relativno kratkom roku pokrenuti gradnju alternativnih pravaca, odnosno povećanje kapaciteta naših sustava. Konačna odluka, ono što je rekao je također državni tajnik, ovisi o novcima, znači kako ćemo to isfinancirati. Pretpostavka je da će Europska komisija kroz određene fondove pomoći ovom dijelu Europe da se diversificira i da se malo relaksira od ruskog plina, odnosno od tog izvora plina, ali naravno to je sada u nekoj fazi u kojoj se razmatra i pregovara. To u stvari znači da ćete vi lakše dolaziti do sredstava. Molim?
To znači da ćete vi lakše dolaziti do potrebnih sredstava? Pa ja se nadam, jeli, ako govorimo za potrebe Hrvatske, to je jedna kategorija. Međutim, ako govorimo o potrebama regija, pa za očekivati da će onda ili korisnici iz tih regija financirati kroz zakup, što će naravno donijeti do veće cijene transporta, ili će Europa kroz određene svoje instrumente sufinancirati jedan dio ili cjelokupan dio ili, ne znam, određen dio tih investicija. Gospođo Ivančić, možemo li mi bez ruskog plina? Pa, rekla bih za ovu regiju teško. Znači, ako govorimo samo o Hrvatskoj, teško u stvari i Hrvatsku izdvojiti iz pripadnosti ove naše regije. Na nivou Europe postoje zaista zemlje koje mogu bez ruskog plina. Neke ga uopće ne koriste kao Španjolska i Portugal, neke imaju puno alternativnih pravaca dobave, Nizozemska, Belgija, Francuska. Međutim, evo kako je i kolega Zovko rekao, naša regija je izrazito ovisna o ruskom plinu. U regiji, znači Hrvatska, Slovenija, Mađarska, Slovačka, imate potrošnju od nekakvih 28 milijardi metara kubnih plina godišnje i od toga je 70% ruskog plina. Proizvodnja u zemljama, Hrvatska je sretna da ima vlastitu proizvodnju, međutim isto tako neke zemlje u regiji uopće nemaju ili ta proizvodnja, pa kao što je slučaj u Hrvatskoj, nije značajna, ne prelazi 20%. Tako da teško je reći za ovu regiju i mislim da će Europa i morati imati drugačiji stav i drugačiji pristup ovisno zaista o nekakvom geografskom položaju, jer infrastruktura u našoj regiji je bolja nego što je bila 2009. godine. U Hrvatskoj smo pričali, dobili smo novu interkonekciju s Mađarskom, terminal Krk, što je sada zaista vrijedi u smislu i sigurnosti opskrbe i predstavlja znači ne samo jednu točku za Hrvatsku, nego evo, i za Mađarsku, u konačnici i Mađari su zakupci terminala. Tako da mislim da ovaj dio Europe će zahtijevati nekakav drugačiji tretman Europske unije. S pozicije prvog plinarskog društva, vi vjerojatno vrtite razne modele, velim, naslonjeni ste na taj plin. Šta bi vas zadovoljilo, koji su to pravci ili koji bi to smjer bio daljnjeg razvoja, ako krenemo prema toj neovisnosti o Rusiji, velim, ukoliko je ona uopće ostvariva? Da, pa nama je u našem portfelju ruski plin predstavlja otprilike jedno 30% portfelja nabavnog. Uz to smo prisutni na tržištu LNG-a, isto tako na svim europskim burzama i plin kupujemo znači od raznih, i bilateralno od raznih partnera, ali i na burzama. Nekakav alternativni smjer, pa mi se za sada nadamo, još uvijek isporuke teku neometano i pozorno pratimo ovako vijesti kao jučer sa ministarskog vijeća. Očekujemo da će se situacija u sljedećih mjesec dana iskristalizirati, obzirom da, evo iskreno ću vam reći, ne izliječemo s nekakvim odlukama, pratimo šta velike kompanije rade, kako će se one postaviti, u nekakoj smo boljoj poziciji, ali još uvijek mi nemamo plaćanje, imat ćemo plaćanje tek u lipnju prema Gazpromu i nadamo se da će nam se u stvari situacija nekako rasvijetliti i u stvari pratimo znači šta rade i njihove reakcije i mudro malo, evo stojimo sa strane i čekamo. Gospodine Štern, gospodine Dekanić, sad to pitanje, može li Europa, naročito ovaj dio Europe bez ruskog plina, ali koje je to vrijeme tranzicije koje vi recimo vidite da bi se uopće moglo sve riješiti? 5 godina, godina, 10? Pitanje je vrlo složeno. Što se tiče tranzicije, odnosno plina kao tranzicijskog goriva, mislim da je Europa u stvari zauzela jedno vrlo agresivno stajalište prema obnovljivim izvorima energije, jednom vrlo brzom tempu promjena i jasno, evo vidimo, čuli smo da i čak kod nas doma ima elemenata koji koče takav razvoj. Prema tome, intervencija države u ODS-u i u HOPS-u je vrlo dobro došla da se taj dio, ajde, s te strane smanji ovisnost o ruskom plinu. Ja smatram da moramo malo drugačije gledati na ruski plin, ja njega gledam kao jeftiniji plin. Mi cijelo vrijeme zaboravljamo na pitanje cijene. LNG će uvijek biti skup.
Hvala Bogu da ga imamo, dobro da imamo ljude koji su forsirali izgradnju terminala kad je bilo upitno, odnosno bila je velika oporba protiv toga, ali LNG po prirodi stvari je skuplji plin od prirodnog plina, jer je to prirodni plin koji prolazi još tri faze prerade i mora biti skuplji. Danas Rusija prodaje plin sa diskontom, mi ne znamo koliko. Tu je jedan problem gdje se mi zaboravljamo na njega koncentrirati, uvijek se prodavalo ispod stola. Mislim, jedno su proklamirane cijene, a drugo je ono po kojima neko kupuje. Evo, Indija kupuje rusku naftu sa 30 dolara diskonta po barelu. Zamislite koja je to ušteda, koliko je to puno novaca. Nije čudno to što se Mađarska i Slovačka evo pokušavaju izboriti za izuzeće od nekakvog embarga na rusku naftu. Kao prvo su one vezane cjevovodom direktno na tu rafineriju, ne moraju imati uopće skladišta. Mi kad smo svoje vrijeme razgovarali o spajanju INA i MOL, onda smo stalno pokušavali vidjeti zašto su oni efikasniji u toj rafinerijskoj preradi. Pa nam je jedan put ispalo jasno da su oni na ruskoj cijevi, treba im 20.000 tona na dan, Rusi otvore ventil, oni dobe 20.000 tona na dan. A INA je morala kupiti tankor od 200.000 tona, angažirati sredstva, skladištiti, prevoziti i tako dalje. Prema tome tu u tom cjenovnom obliku nemamo se šta uspoređivati. Ali, ako oni uspiju sebi to osigurati, moram reći da će biti jalan. Zato jer mi imamo jedan sustav koji je građen iskonsko za njih. Jadranski naftovod ima mogućnost prevoza nafte iz terminala u Omišlju i u Mađarsku i u Slovačku. I kad se gradio, evo gospođa Sekulić je ovdje, mi smo bili neki od pionira jadranskog, odnosno tadašnjeg jugoslavenskog naftovoda, taj naftovod je trebao imati kapacitet nazivni od 32 miliona tona godišnje. On prevozi 7, 8 ili maksimum 9 miliona tona. To je recimo bila prilika za Hrvatsku sada ako se ne izuzme Mađarska i Slovačka iz mogućeg embarga, da se jadranski naftovod koristi punim kapacitetom i da ostvaruje jednu, ja bih rekao, vrlo, vrlo, vrlo znakovitu i značajnu dobit. Da se vratim na temu. Mislim da imamo mogućnosti da malo drukčije razmišljamo, da izađemo iz ove kutije u kojoj jesmo, imamo ljude koji to mogu raditi, imamo načine na koje se to može ostvariti, ali onda moramo se na to koncentrirati. Nadam se, uzet ću samo jednu kratku još minutu, ako se slažete, današnji Nacional sam uspio pogledati, vidim da se razmišlja o ponovnom pokretanju rafinerije Sisak. Šta je nerazumna ideja. Ja sam kao naftaš za sve rafinerije, međutim rafinerija Sisak je građena u 19. i 20. stoljeću, danas nju modernizirati i dovesti na rang kvalitetna rafinerija koja će biti cijenovno konkurentna ostalim rafinerijama je posto nemoguće. Ali istovremeno idemo koristiti ove naše spoznaje o obnovljivim izvorima energije. Teritorij rafinerije Sisak, kad bi se on oslobodio procesnih postrojenja i pokrio fotovoltaičnim pločama, bi mogao biti jedan od većih fotoelektričnih, odnosno solarnih polja u ovom dijelu Europe, proizvoditi zeleni vodik, preko Save i Dunava taj vodik voziti u Njemačku. Ja mislim da mi moramo u takvim kategorijama razmišljati, ne samo se vraćati na staro, nego idemo nešto novo napraviti. Gospodine Dekanić, ruski plin. Odgovarajući na vaše inicijalno pitanje, procijeniti u kojem razdoblju se možemo riješiti ovisnosti o njemu ili barem pretežite ovisnosti o njemu. Ja bih rekao prije ove krize, odnosno prije ovog rata, 10 godina, ne prije toga. Jer bez obzira na energetsku tranziciju, bez obzira na zelenu strategiju Europske unije, sjetite se konferencije COP-a u Škotskoj, gdje je glavno pitanje bilo zašto se zelena tranzicija ne provodi dovoljno brzo. A ne provodi se dovoljno brzo zato jer su prevelika ulaganja. Međutim, sad kad je došao rat u pitanje i kad je odjedanput nije samo cijena čimbenik, nego i strateški interes rješavanja se zavisnosti, ja bih rekao moguće je to i u razdoblju kraćem od 10 godina, ne riješiti se potpune zavisnosti, ali pretežite, ali dakako opet uz veća ulaganja. Dakle, drugim riječima aktivirati i druge uvozne pravce od Alžira pa nadalje, do gradnje LNG terminala pa nadalje, samo za to će opet biti potrebna veća ulaganja. E sad,
u krizama obično se ne gleda na odnos kapitala i ulaganja kao u prosperitetu. Dakle, događa se stanoviti paradoks. Nešto što vam je u prosperitetu preskupo, odjedanput u krizi postaje moguće i obratno. E sad, u takvoj situaciji prije svega svi dijelovi sustava i ljudi u državnoj upravi i u kompanijama regulatorima i u kompanijama operatorima i u kompanijama koje djeluju na tržištu moraju biti fleksibilniji. Dakle, fleksibilnost je najosnovnija stvar koja je potrebna za menadžment krize, a tome se nije baš sasvim lako prilagoditi. Gospodine Glavaš, spomenula se rafinerija u Sisku, moram pitati, ovo nisam današnji Nacional vidio, evo gospodin Štern veli da je, ima li tu ikakve logike pokretati ponovo rafineriju u Sisku? Pa ja isto nisam vidio još današnji Nacional, ali ja bih samo podsjetio razloge kad smo mi išli u transformaciju sisačke lokacije u to što danas zapravo u smjeru kojem idemo, mi smo rekli rafineriju nafte u Rijeci transformiramo da postaje al pari na najmodernijim rafinerijama u ovom dijelu Europe i ta investicija je u toku. S druge strane, rekli smo za Sisak, a i danas ta činjenica stoji, da jednostavno potražnje na tržištu nema za te dvije rafinerije. I rekli smo, lokaciju u Sisku transformiramo na jedan moderan hub koji će imati unutar sebe razne opcije. Jedna od ovih koje je gospodin Štern spomenuo, mi smo zapravo već pokrenuli tu investiciju, doduše ne na cijeloj površini Sisačke rafinerije, ali jednim dijelom solarnog parka, istraživamo isto tako druge opcije. Tako da, ne znam šta točno piše u članku iz Nacionala, i ni na strategiju, odnosno i ni na ambicije vezano za te dvije lokacije ostaju nepromijenjene. A rafinerija u Rijeci sama po sebi, to je sigurna investicija, to je ono što Hrvatskoj garantira preradu nafte i naftu u ovom trenutku. Pa ja bih samo podsjetio, evo ja sam malo prespomenuo da zapravo Riječka rafinerija nije radila jedan period zadnjih par mjeseci, ali mi kao INA osiguravamo tržište i osiguravat ćemo ga i bez obzira na to. I dok nije bila u pogonu, mi smo sva naša Hrvatsko i susjedna tržišta bili u potpunosti mogućnosti opskrbiti sa naftom i naftnim derivatima, a pogotovo u trenucima kad radi, to je jedna dodatan element sigurnosti. A ono na čemu mi najviše zapravo računamo kao iskorak u budućnosti je završetak te investicije za obradu teških ostataka, s kojima ćemo zapravo dodati još jedan gotovo dodatni milion tona godišnje derivata koje ćemo biti sposobni opskrbiti Hrvatskoj i susjedna tržišta. Gospodine Groznović, ovo pitanje o ruskom plinu, možemo li mi i na koje je to razdoblje kad na kraju možemo reći ok, reći ću kolokvijalno doviđenja? Ne? Pa teško možemo, moram se složiti sa kolegicom Ivančić, znači to je jako teška priča, međutim, s jedne strane imamo prirodni pad potrošnje u Hrvatskoj prirodnog plina, nažalost, a s druge strane mi bi trebali raditi na povećanju proizvodnje takozvanog, da smanjimo taj prirodni pad proizvodnje s naših ležišta. Naša proizvodnja je oko 720 miliona kubičnih metara i mi zapravo imamo bolju poziciju nego recimo jedna Republika Njemačka koja je u 2019. uvezla 133,8 milijardi kubičnih metara plina. To je jedan ogroman uvoz i oni neće moći to kroz 5 do 10 godina ako žele da njihova industrija ostane konkurentna. Od tih 133 milijardi, 38 otpada samo na industriju umjetnih gnojiva i plastike. Znači, mi imamo tu jednu bolju priču i mi se možemo izvući i to u roku od sljedećih 3-4 godine. Gospodine Zovko, čuli smo potrošnja plina, sad veli gospodin Dekanić, pada u stvari, nažalost, u Hrvatskoj. Dosta se pričalo o toj plinofikaciji Hrvatske, dovođenju plina do krajnjeg potrošača po Dalmaciji i tako. Koliko smo mi u stvari u to vrijeme to shvaćali kao država ozbiljno? Jesmo li tu možda u nekim koracima pogriješili ili trebalo ići jače ili ovo sad u biti dobro za nas? Pa dobro, potrošnja je prošle godine, čini mi se, pala oko 2% u odnosu na godinu prije, što nije nekako značajan pad u kojem se može pričati. To su fluktuacije na tržištu od godine do godine. Ne? Ono što je Hrvatska napravila u zadnjih 13-14 godina izgradnjom plinske infrastrukture je zapravo
jedan od svijetlih primjera na koji moramo biti ponosni ne samo u Hrvatskoj nego u regiji. Mi kada god dođemo i sa kome god komuniciramo, Hrvatska je primjer uspješne izgradnje transportnog sustava i plinofikacije Republike Hrvatske, gdje smo mi zapravo došli do Dugopolja, ali omogućili iz proizvodnih polja iz Jadranskog mora dovoz kroz plinovod plina u centralni dio Hrvatske, povezali se na Mađarsku i tako dalje i tako dalje. Sada, jedan dio plinske infrastrukture možda se ne iskorištava na način na koji bi mi željeli to. Međutim, kada se razvijala ta strategija plinofikacije Republike Hrvatske, bila je ideja da nijedna regija u Republici Hrvatskoj nema komparativnu prednost sa energentima za odnosno na drugu regiju. Pa u tom kontekstu je plin došao tako isto i u Dalmaciju. Nešto slično kao i ideja je bila nešto slično kao i sa strujom. Da svako ima pravo i mogućnost da se prikopča. Lika i Dalmacija su, ajmo reći, područja koja troše bitno manje plina nego ono što smo mi očekivali, međutim i tamo se razvija kroz mrežu EVN, razvija distribucijske mreže, povećava se i tamo potrošnja i zaočekivati u budućnosti da će se to i nastaviti. Također u tom dijelu, južnom dijelu Hrvatske, razvijaju se također potencijalni projekti povezivanja na južni koridor, gdje bi zapravo dali punu funkciju tu infrastrukturu, ali isto tako i razmatra se mogućnost povezivanja Bosne i Hercegovine na južnoj interkonekciji Bosne i Hercegovine, to je kod Imotskog, gdje bi se omogućila novi dobavni pravac u Bosnu i Hercegovinu iz razloga što oni ovise u jednom dobavnom pravcu kroz Srbiju, pa u tom kontekstu bi se, ajmo reći, diverzificirali dobavni pravci i kod njih. Ono što smo malo prije komunicirali kada govorimo oko ovisnosti o ruskom plinu, ja bih tu samo dodao da nije to bitan ruski plin. Bitno je da niti jedno gospodarstvo, niti jedna zemlja, tako ni Europska unija, nije ovisna o jednom izvoru, bilo kojem. Da li je to sada ruski, odnosno pretežito ovisno. Treba napraviti alternativni dobavni pravac, pa neka se, kada se infrastruktura pripremi, dovede u mogućnost da transportira dovoljne količine, neka onda tržište odradi svoje, konkurencija neka odradi svoje i to je onda benefit onoga što možemo očekivati. Kada je bilo, ajmo reći, mirnodopsko vrijeme, kada su cijene energenata bile niske, tada niko možda nije o tome razmišljao, međutim, sada nas situacija tjera na to da jednostavno Europska komisija mora naći alternativu da ne da se možda dugoročno isključi ruski plin, jer mislim da to nije ni realno, ali da se omogući da više nije toliko ovisno i da više nema tolikih ucjena ili ne znam nečeg trećeg. A mi često, velim, sad mi se nameće pitanje koje je za državnog tajnika koje je bilo, sad ste vi spomenuli da tržište odradi svoje, a ovo je pitanje za sve paneliste, možete svi prokomentirati, ali da li mi uopće danas ovdje više možemo razgovarati o tržišnim principima? Mislim, evo, gospodin Štern je rekao da u biti ruska nafta nikada nije bila jeftinija, ali dok gledamo one slike iz Harkiva, Ukrajine i tako dalje, možemo li mi uopće tržišno razgovarati o kupovini ruske nafte? Velim vam pitanje je stvarno kogod želi prokomentirati. Samo bi tu odvojio, znači jedna trgovina energentom, a druga je infrastruktura. Znači mi smo regulirana djelatnost i u tom kontekstu to nije tržišna djelatnost. Međutim, trgovina i opskrba plinom, to je tržište i to treba, znači infrastruktura treba omogućiti tržištu da ima više dobavnih pravaca, da može se razvijati, da može samim time biti likvidno i da samim time može imati optimalnu cijenu za potrošače. To je nekako moje viđenje. Mi uvijek moramo razmišljati i tako dugo dok postoji ovakav sustav tržišnog gospodarstva, kapitala i konkurencije na tržištu, mi uvijek moramo u osnovi razmišljati tržišno. Ali isto tako moramo uvijek biti, pogotovo u energetici, svjesni da svaka kriza i njezino uspješno rješavanje mora uključiti i državnu intervenciju. I još jedna stvar koja je karakteristična, nadovezujem se sada na ovo što je gospodin Zovko rekao. Mi moramo, Hrvatska je ipak relativno uspješno izgradila i naftnu i plinsku transportnu infrastrukturu. Protiv toga su mnogi bili u kakti mirnodopska vremena. Međutim, opet u kriznim vremenima vas jedino što vas spašava je ta infrastruktura koju imate, s kojom možete i upravljati ako je kriza
tada uskače država svojim mjerama. Onog časa kako kriza popušta, tako sve više zauzima tržište prostor svojom konkurencijom. Dakle, uvijek je tržište temelj, ali uvijek kod energetike moramo imati na umu da u krizi mora postojati određena razina razumne državne intervencije u svrhu što boljeg rješavanja ili čuvanja domaće ekonomije od utjecaja globalne krize. Mislim, to je upravo to zašto ovo pitanje i stavljam na stol. Velim, koliko god ja predstavljam poslovni dnevnik i treba bi zastupati nekakve liberalno-tržišne, ajmo reći, uzuse, neminovno se nameće to pitanje nekakvog državnog protekcionizma, jer kad pogledate, svi mi ovdje sad više puno govorimo o državi nego prije 2-3 godine. Našoj svakoj energetskoj konferenciji prije 2-3 godine mi bi razgovarali o tržišnim principima. Ja bi gospođo Ivančić pitao po kojoj cijeni, na koji način, kome prodaju, ali sad i gospođo Ivančić sama mora reći da gleda u ovom trenutku prema Europskoj komisiji i nekim odlukama vezanim uz nabavu energenata iz Rusije. Sad, di se u svemu tome nalaze, recimo, gospođa Ivančić ili gospodin Glavaš? Koliko su oni sad tržišno slobodni, a koliko moraju gledati prema Ursuli von der Leyen ili, ne znam, Europskoj komisiji? I još jedna rečenica samo. Redovito je takvo postupanje političkih lidera. Svi se uvijek zaklinju u tržište, ali imaju u džepu neku intervenciju za krizni slučaj. Prema tome, američki ekonomisti su se zaklinjali u tržište 30. godina, pa je američku ekonomiju iz Velike depresije su spasile kenzijanske državne intervencije, gradnja Hooverove brane itd. Tako da, drugim riječima, postoji određena ambivalencija i u izričaju koje moramo biti svjesni. Evo, gospodine Gros, samo malo pitat ću gospođu Ivančić i gospodina Glaša, koliko vam je sad teško poslovati po tržišnim principima? Vi naravno morate svojim stakeholderima isporučiti neki profit ili dobit, vi poslujete na tržišnim principima, ali koliko je to sad otežano, koliko je poremećeno? Vidite, pratimo situaciju iz dana u dan. Naš veliki dio poslovanja nije vezan uz ovu problematiku ruskog plina, ali djelovanje na tržištu prošlo godine u stvari bilo izrazito zahtjevno, zato jer taj rekordan rast cijena, povijesno visoke cijene, su od nas vele trgovaca zahtijevale enormna obrtna sredstva. Znači, primjerice, samo da shvatite o kojem se to redu veličina radi, prvi brod LNG-a u Hrvatsku koji je došao u siječnju 2021. je koštao 17 milijuna eura. Brod koji je došao sada, podjednaka količina tereta, u travnju je koštao 130 milijuna eura. Znači, treba to isfinancirati, treba... Tako da, u tom smislu, ove godine smo bili, znači, u nekakve posebne aktivnosti smo uložili u odnos sa bankama, u financiranje posla. Isto tako, imali smo određenih problema sa kupcima koji su opet imali problema sa plaćanjem, jeli, što je onako vrlo, vrlo nezahvalno kad dođe do toga. To je situacija koja se dešava ne samo u Hrvatskoj nego u Europi. Dobar dio manjih opskrbljivača, trgovaca se našao u problemima iz kojih nisu izašli. U Mađarskoj isto država intervenirala u takvim situacijama i gledamo i pratimo, obzirom da poslujemo na više tržišta u Europi, država se uključila svuda. Znači, i u Italiji vezano s punjenjem skladišta, i u Njemačkoj, i u Austriji. Tako da, sasvim sigurno, prije nismo toliko gledali niti u ministarstvo, niti u Europsku komisiju, ali danas pratimo vijesti i, evo, sinoć smo dobili kolegica Kuspelić koja prati regulativu, odmah nakon vijeća ministara nam šalje što se desilo, sažetke, izjave, tako da, da, pratimo. Vi, gospodine Glavaš, vjerojatno pratite samo da se ne fiksira, je li, na 13 ili 12. A ovako, ja bih rekao, znači, ponovit ću ono što ste vi rekli, i mi se zalažemo za tržišnu ekonomiju i htjeli bi da su tržišni mehanizmi što više, ali energetika zapravo nikad nije bila potpuno tržišna. Uvijek je postojala određena spret regulacija. Čak, evo, ne moramo sad na stranu rat, na stranu čak i prije korone, imate regulative koji snažno utječu na našu industriju kao takvu. Penalizacija CO2 kvota, blendanje biokomponenti, to su sve stvari
temeljem kojih mi donosimo investicijske odluke koje vjerojatno ne bi donosili da ne postoji takva regulativa. One same po sebi nisu profitabilne. Ali ako imate s druge strane razno razne penalizacije, bolje vam je recimo neke stvari investirati pa minimizirati te stvari. Malo prije ste spomenuli rusku naftu. Mislim, to je s jedne strane tržišna kategorija, s druge strane moralna dilema. Ali opet se ostavlja pitanje je li taj dio svijeta jedini gdje imamo problem sa moralnom dilemom otkud se nafta nabavlja. Većina država od koje su osnovni izvoznici nafte na ovaj ili na onaj način kroz povijest su imali slične ovaj probleme. Tako da, ja bih rekao iz perspektive kompanije kao takve, ovdje koju zastupam, mi bi zaista voli da je što bliže tržištu, što manje upliva regulatornog na način koji radi distorzije pa je teško donositi poslovne odluke. S druge strane, mi smo ljudi i živimo u ovoj državi, živimo u Europi, moramo znati da te neke stvari moramo balansirati na način da ipak budu i humane, ne samo isključivo na tržišnim principima. Grozanić, vi ste htjeli komentirati? Ma ne, apsolutno se slažemo svi da u Hrvatskoj, zapravo općenito u Europi, energija nikad nije, općenito energija i energetika nije isključivo tržišna kategorija, a ono što moram naglasiti u vezi infrastrukture, da mi imamo sigurno najbolju infrastrukturu u regiji, i plinsku i naftnu, znači i JANAF i Plinacro su dovoljno izgradili, mi imamo dobar plinski sustav, dovoljno smo plinoficirani, očekujemo i drugo skladište prirodnog plina uskoro, znači mi smo vrlo stabilni po pitanju infrastrukture i po tome smo poznati u Europi i u svijetu. Gospodin Štern, htjeli ste? Ja sam se htio malo dovezati na ovo što je rečeno da energija nikad nije bila čista tržišna kategorija. Ona je prvenstveno geopolitička, pa onda tržišna, pa onda je to čak i uzrok, kao što znamo, mnogih sukoba u svijetu do kojih je dolazilo. Ja osobno osuđujem agresiju Rusije na Ukrajinu i sve što se tamo događa, međutim, kažnjavajući Rusiju s jednim mehanizmom i sa tim oblikom sankcija koji njih neće uništiti, neće promijeniti tijek rata, sebe kažnjavamo. Mi sebe kažnjavamo sa dekarbonizacijom. Mi sebe cijelo vrijeme namećemo si nekakve stvari koje dolaze iz Europe, nad kojima Europa nema zajednički stav, a nije ni predviđeno da ima zajednički stav, kao što mi je danas kolega Dekanić rekao da Europa nema zajedničku energetsku politiku, niti je predviđeno da ima, ali nemojmo zaboraviti da se energetika prelijeva u sve grane gospodarstva. Evo, čitam na vašoj naslovnici danas da će cijena pšenice rasti, prvenstveno osnovno troškova energetike, ugljenih gnojiva i tako dalje. I bojim se da će opet država morati intervenirati u jednom određenom momentu da će zabraniti izvoz pšenice. Jer ako se to prepusti tržištu, pšenica će otići tamo gdje će biti skuplje plaćena, a pošto se ja sjećam svoje uloge u prvoj pšeničnoj aferi 95. godine, kad je bila slična situacija, da je cijena pšenice u svijetu bila veća nego što je ona bila kod kuće, pšenica je temeljem tržišnih mehanizama odlazila iz Hrvatske. I sve su, čak i državne zalihe, prodale svoju količinu pšenice. Prema tome, nemojmo zaboraviti, energetika je deregulirana, odnosno trebala bi biti regulirana, a istovremeno utječe na sve grane hrvatskog gospodarstva i tu moramo biti jako oprezni. Već samo osjećamo malo još na vama kad ste spomenuli zajednička energetska politika Europske unije. Evo, pitam vas, gospodina Dekanića, da li je to uopće moguće? S obzirom na tolike različitosti u samim zemljama, što u opskrbi, što u industrializaciji i tako dalje. S druge strane, izgleda potrebno, ko kad je bila situacija sa cjepivima. Nije moguće zapravo, nije niti predviđeno, jer prema temeljnim aktima o osnivanju Europske unije, osnovne zajedničke pravne stečevine jesu tržište, slobodan tok ljudi, roba, kapitala, zajednička monetarna politika, zajednička osnovna ekonomska politika u smislu suzbijanja inflacije i tako dalje, ali energetske politike spadaju u nacionalne domene. To je tako jer naprosto se nije još na samom početku prije 20 godina kad se radio sadašnji temeljni ugovori o osnivanju i prerastanju Europske ekonomske zajednice u Europsku zajednicu pa u Uniju, zapravo zemlje članice se nisu mogle dogovoriti da bi energetika trebala biti zajednička politika. Tako da i ona stvarno nije i zbog toga
kad se Mađarska poziva na pravo da sama regulira ili Slovačka ili neka druga od europskih zemalja, one su u principu u pravu i o tome moramo voditi računa. Prema tome i Hrvatska tu ima temeljno pravo regulirati energetske odnose prije svega u skladu sa svojim vlastitim interesima, a onda ih nastojati, neću reći marketinški ili promidžbeno, opravdati i etičkim i moralnim i općim političkim načelima. Kod energetike je to oduvijek bilo tako i vjerojatno će biti tako. Evo, mi se lagano bližimo kraju, vjerovali ne, ovako u zanimljivom društvu brzo vrijeme prođe. Ja ću vam nekako dati priliku za završne riječi, ali sa, ajmo reći, nečim što je jako nezahvalno u današnje vremena, to je predviđanje budućnosti. Evo, počnemo s gospodinom Grozdanićem, vi ste rekli 20 kuna psihološka granica. Šta vi u stvari predviđate, šta nas čeka? Čeka nas vrlo izazovna i dinamična vremena. Ja bih odgovorio gospodinu Šternu, koji će poslije meni opet replicirati na ovo što ću sad sljedeće reći, tri rečenice. Dobro, nismo u dekarbonizacija. Sadu, kako ja odredim, ne. Nije ono replike, nego... Dekarbonizacija je nužna potreba Europe i svijeta. Dekarbonizacija je civilizacijska potreba. I jedini je problem što se ona ubrzava, znači energetska tranzicija se ubrzava na uštrb potrošača i građana i ona će biti vrlo, vrlo bolna. Nažalost, nismo iskoristili, a još uvijek imamo vremena, da prirodni plin bude taj energent koji će nas provesti do kraja. No, nečega što se zove apsolutna vladavina obnovljivih izvora energije negdje tamo iza 2050. godine. Jer bez obnovljivih izvora energije nećemo ništa moći napraviti. To je ono što je rekao i gospodin Milatić i to je ono što im se slaže. Znači, dekarbonizacija je nešto što je potrebno. I zato nas čekaju vrlo izazovna i dramatična vremena gdje će cijene fluktirati. Najviše se bojim cijena električne energije koje ubrzano rastu. A to nam je za idući panel. Pa namjerno nisam dirao električnu energiju i obnovljive izvore energije. Imamo još dva panela. Mi smo ovdje na, kako sam ja to nazvao, starim izvorima energije. Gospodine Štern, možete i replicirati, ali hoćemo li preći 20 kuna? Pa, ja mislim da nema granice, ne samo psihološke, nego i fizičke, odnosno financijske. Ako se zabrani izvoz ruske nafte, bez obzira na promućurnost i spretnost trgovaca koji miješaju nafte, koji na sred mora rade transshipping, odnosno preljevaju rusku naftu u tankere koji nose i druge nafte, stvaraju nove blendove, ne isključuje mogućnost da će nafta doći na $200 po barelu, a onda je 20 kuna za litru vrlo malo, a život ide dalje. Što se tiče dekarbonizacije, ja se slažem da se mi moramo o tome brinuti. Međutim, tempo dekarbonizacije je ono što mene brine. Ako vi od nekoga tražite da dođe iz Zagreba do Rijeke po autoputu za 45 minuta, to je užasno brzo, visoko i opasno za sve sudionike u prometu. Međutim, ako odredite da to može biti sati 15, to je već nešto realno, sati 30 je vrlo komfortno. Prema tome, mi moramo kao Hrvatska razmišljati ponovo o sebi, u okviru onoga što je rekao gospodin Dekanić. Mi moramo imati svoju politiku energetike, svoju politiku dekarbonizacije, svoj tempo kojim ćemo to provoditi, ali da to ne ide na uštrb države, njezinog gospodarstva i svih dionika u tom gospodarstvu koje je malo i lako upravljivo. To što će istovremeno Indija ili Kina zagorjevati ugljen u svojim termoelektranama, opet je pitanje dekarbonizacije na globalnom dijelu, u globalnom okruženju, ali mislim da Hrvatska mora imati svoju politiku koja će biti održiva. Gospodine Glavaš, rafinerija sigurna, dobava sigurna, fiksirat nećemo na 20. Neću. Ja moram reći da se gotovo sa svime što je gospodin Štern rekao slažem iz perspektive, iz globalne perspektive, iz perspektive države. Ono što ja mogu referirati možda iz perspektive INE, da je nama najveći izazov sada zapravo alokacija kapitala za budućnost. Mi smo imali jedan smjer, pa smo ga onda malo promijenili sa zelenom, mene malo zapravo, počeli smo promišljati potpuno drugom smjeru zbog zelenog Green Deala Europe, vrlo snažne dekarbonizacije. Sad zapravo je pitanje u kojem smjeru će Europa i mi ići. Uz sve snažne političke poruke da zapravo idemo u tom smjeru, ali
Pitanje je kako će se razvijati ovaj rat, kako će se lanci opskrbe oporaviti, da li će se oporaviti, koliko smo mi kao društvo cijenu spremni platiti za tu dekarbonizaciju. Tako da iz perspektive kompanije poput INA-e, zapravo šta je idući sveti gral je zapravo ono što će biti najteže za odgonetnuti. Gospodine Dekanić. Nadovezujući se na ovo, pošto dekarbonizacija ide u krizi, dakle u najgorim mogućim uvjetima, iako je nužna, sveti gral će biti fleksibilnost, ja bih rekao. A u krizama je nužno biti fleksibilan. Prema tome, fleksibilnost u svemu, u privređivanju, u gospodarstvu, u državnom upravljanju i pogotovo fleksibilnost u razvijanju novih znanja za takve nove poslove. Gospodine Zovko, infrastruktura je pohvaljena već više puta, pa ja sad neću hvaliti još jednom. Šta nas čeka što se tiče infrastrukture u budućnosti? Pa, svi smo svjedoci toga da Europska komisija razmatra na koji način može pomoći ovom dijelu Europe, pa tako se u tom kontekstu planiraju određeni projekti koji bi omogućili tu diversifikaciju i smanjenje ovisnosti o ruskom plinu, odnosno ruskoj ruti. U tom kontekstu mi razmatramo povećanje kapaciteta otpremnog plinovoda sa LNG terminala na otoku Krku. U tom kontekstu imamo tri projekta, odnosno tri faze, ali ideja je zapravo da se taj kapacitet, odnosno da se poveća kapacitet od Zlobina do Bosiljeva, pa onda od Bosiljeva do Kozara Sisak i Sisak Slobodnica i naravno to su interkonekcije koje bi išle u smjeru Mađarske i u smjeru Slovenije Rogatec Zabok Lučko. Time bi zapravo omogućili povećani kapacitet terminala da taj plin koji se dopremi da se transportira na tržišta gdje je to potrebno. Pored naravno Republike Hrvatske koja u ovom trenutku i u tom trenutku u ovom trenutku bi ima relativno komfortniju situaciju od zemalja u okruženju. Gospodine Ivančić, ja namjerno ove vaše iskorake ENA grupe i sve to u solarima, sve nisam spominjao, velim slijede nam paneli nakon pa ćemo se svega toga dotaknuti, ali kad pogledamo plin kao takav možemo li dati neka predviđanja daljnje budućnosti, kad je prvo plinarsko društvo u pitanju? Pa kao ENA grupe u stvari ima znači, diversificirano poslovanje. Ja sam ovdje u stvari ispred PPD-a kojom je core business prirodni plin. Što se tiče prognoza za budućnost, mi smo aktivni, prisutni svugdje i praktički dokle god budu europske burze funkcionirale, plina će biti. A po pitanju cijene tog plina, to stvarno je nemoguće uopće predvidjeti. Nikog iz Zagrebačke plinare nemamo, pa se tog dijela nećemo doticati samog zakupa plina. Ja vam svima zahvaljujem na dolasku i sudjelovanju. Meni je bilo jako zanimljivo, nadam se da i publici ja i vama. Molim vas, imam pljesak za moje paneliste, ako možete. I vjerujem da se iduće godine vidimo na jednoj energetskoj konferenciji. Hvala vam još jednom. Hvala vam.